U Mansu tvrde da će izgradnja prve dionice autoputa Bar Boljare koštati najmanje 1,60 milijuna eura. Među glavnim propustima u sprovođenju ovog projekta vide ogromne troškove za naknadne radove koji nisu bili predviđeni ugovorom. Činjenica da je tadašnje ministarstvo saobraćaja i pomorstva na čelu sa sadašnjim predsjednikom Skupštine, a tada ministrom saobraćaja Ivanom Brajovićem, zaboravilo da ugovor uključuje petlju Smokovac, koja je jedina poveznica građana Podgorice, makar u ovoj fazi sa autoputem. Naše institucije koje su ugovarale ovaj posao prije par godina zaboravile su elementarne stvari koje će nas za sada koštati čak 100 miliona eura. Među zaboravljenim stvarima su podsjećaju iz civilnog sektora i elektrifikacije i vodosnadbijevanje autoputa, kao i radovi na priključnim putevima i petlji Veruša i Mateševo. Pored toga što su mnogi informacije u vezi sa ovim projektom sakrivene od očiju javnosti, ekološke nevladine organizacije podcrtavaju da je tokom izgradnje autoputa devastirana suza Evrope, rijeka Tara. Tvrde i da uprkos njihovim prijavama i kritikama međunarodnih instanci, inspekcija i dalje ne radi svoj posao. Za svo vrijeme devastacije Tare mi imamo cifru od 19.100 eura za taj stepen devastacije Tare od ekološke inspekcije, a jedna kazna za ugostiteljski objekat gdje se primijeti pušenje je 20.000, maksimalna kazna 20.000. To je najbolji pokazatelj koliko zapravo država je ozbiljno shvatila inspekcijski nadzor u kontekstu autopute. Čak ni za 10 godina neke od biodiverzitetskih vrijednosti nećemo biti u mogućnosti da vratimo. Zato poručuju. Apel prije svega premijeru Dušku Markoviću kao koordinatoru Ministarstva održivog razvoja i turizma da hitno sačini takvu vrstu multidisciplinarnu, odnosno radnu grupu, koja će da uradi adekvatan akcioni plan za sanaciju ovog prostora. Na preskonferenciji je saopšteno i da je tokom ove godine na projektu izgradnje autoputa zaposleno skoro duplo više kineskih nego naših radnika, a prosječna zarada im je 4 puta veća nego u Kini.